Poštovani gledaoci, pratite vesti radio televizije Stara Pazova. Ministar građevinarstva, saobraćaja i infrastrukture Goran Vesić izjavio je danas da će se u projekat Jadar ući sa evropskim partnerima i da će više od 85% rude ostajati u Srbiji. On je rekao da će se praviti lanac fabrika koje treba da prerađuju rudu u gotove proizvode kao što su baterije, fabrike automobila, ali i da će se obezbeđivati značajan deo sirovine za evropsku autoindustriju. Ministar je naveo da je ovo prvi put da Evropska unija ima jasan i konkretan ekonomski interes za saradnju sa Srbijom i da misli da je Srbija sa time suštinski ušla u Evropsku uniju. Prema njegovim rečima, za naše građane i građanke je važno da znaju da će, pošto se sada radi studija procena uticaja na životnu sredinu, osim naših institucija učestvovati i najbolji evropski instituti i da će se to raditi uz pomoć partnera iz Nemačke koji u tome imaju ogromno iskustvo. Dodaje i da za građane to znači skoro 20.000 novih radnih mesta, direktno ili indirektno, a bit će i bolje plate, što znači oko otprilike 6 milijardi u investicijama. Direktor Instituta Dedinje Milovan Bojić rekao je da je posle punih 30 godina od tada velikog pionirskog poduhvata u Dedinju opet presađeno srce i da ga je dobio muškarac star 34 godine koji se osjeća dobro. Srce je od 5 godina starijeg davaoca iz Novog Sada, čija je porodica pristankom da se uzmu njegovi organi promijenila sudbinu 6 ljudi, ovog momka koji je dobio srce i pacijenata kojima je u Srbiji i presađena jetra i rožnjače, a u Vojvodini bubrezi, rekao je Bojić. On je dodao da se nada da je ovo prva u nizu transplantacija srca u Dedinju. Zbog obeležavanja slave Svetog Ilije u delu Stare Pazove će doći do izmene režima saobraćaja. Do subote 3. avgusta u 14 časova za saobraćaj će biti zatvorena Svetosavska ulica od Partizanske do ulice Vuka Karadžića, kao i ulica Vuka Karadžića od početka do ulice Podunavskog partizanskog odreda. Režim zabrane saobraćaja važi i za pobočne ulice na ovoj deonici. Saobraćaj će biti preusmeren na ulice Jana Sikore za smjer kretanja ka Starim Banovcima, odnosno na ulicu Branka Radičevića za smjer kretanja ka centru mesta. Big Pazova priprema nezaboravnu tropsku avanturu za najmlađe. U subotu i nedelju 3. i 4. avgusta od 17 do 20 časova organizuje dečiji program Big Tropsko ostrvo, koji će pružiti mališanima priliku da istraže kreativnost i zabave se uz mnoštvo aktivnosti. U sklopu programa mališani će imati priliku da učestvuju u kreativnim radionicama, gdje će praviti narukvice i ukrase od školjki, bojiti i ukrašavati gipsane magnete, kao i izrađivati maske inspirisane tropskim havajskim motivima. Ove radionice omogući će deci da se kreativno izraze i da stvore unikatne suvenire. Vrhunac događaja biće animatorski šou Tropski pozdrav, inspirisan havajskim tradicionalnim plesovima i igrama. U Staroj Pazovi je po prvi put organizovan kamp odbojkaškog kluba Jedinstvo, kluba koji je aktuelni i višestruki prvak Srbije i koji je oblikovao i iznedrio mnoge talente. Tokom 7 dana trajanja, 23 učesnice iz Srbije, Makedonije, Bosne i Hercegovine, Austrije i Kanade obučava tim iskusnih stručnjaka. To su treneri Jovo Caković, Marko Nikolić i Strahinja Kuburović. Na kampu deca uzrasta od 12 do 19 godina usavršavaju tehnike po pozicijama. Obzirom da je ovo tek početak, utisci su već sjajni, a treninzi i druženje od neprocenjivog značaja. Sistem rada Jedinstva je prepoznat i ostavlja trag poslednjih godina, te Caković ističe da su se i zemlje iz okruženja interesovale da prime znanje i iskustvo koje ovaj staropazovački klub nosi sa sobom. A iz kluba kažu da se nadaju da će kamp postati prepoznatljiv i da će dobiti epitet tradicionalni. Reprezentacija Srbije u basketu 3-3 pobedila je danas selekciju Holandije rezultatom 21-19 u meču 3. kola na olimpijskim igrama u Parizu. Pobedu basketašima Srbije doneo je Strahinja Stojačić, koji je pogodio dvojku u poslednjoj sekundi meča. Stojačić je na ovoj utakmici postigao ukupno 3 poena. Basketaši Srbije će večeras od 22 sata i 35 minuta u 4. kolu igrati protiv Francuske.
Sutra u većem delu zemlje pretežno sunčano uz umeren razvoj dnevne oblačnosti. Najniža jutarnja temperatura do 23, najviša dnevna do 29 stepeni. U toku noći i na severu i zapadu Srbije jače na oblačenje sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. Pratili ste vesti radio televizije Stara Pazova. Hvala na pažnji i prijatno veče.